I dalje govorimo o sportu. Kao što ste mogli i čuti i vidjeti, naši večerašnji gosti su Davor Bujak i Lazar Matić, članovi jiu-jitsu kluba Slavija. Dragi gosti, dobroveče i dobrodošli po drugi put u emisiju Pouzgrada. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Lijep povod vašeg gostovanja i svaki put kada gostujete, svaki put kada se družimo i na terenu, imamo i razloga za to. Nedavno ste dobili priznanja vaše opštine Istočno Novo Sarajevo, izbor sportiste za 2021. godinu. Evo da ne bih ja slučajno pogriješila, o kakvim priznanjima se radi. Ja sam izabran za najboljeg sportista po granama sporta u jiu-jitsu. Lazar je izabran kao treći najbolji sportista u opštini. Tu imamo i malu Ninu Raja koja je najperspektivnija sportistkinja i Uroša Bojanića koji je najperspektivniji sportista. Također, direktor našeg kluba, Božo Bubić, je dobio nagradu za najboljeg sportskog radnika i kao klub smo ove godine također proglašeni kao najbolji klub u opštini i još da naglasim da smo isto tako najbolji klub u Jiu-Jitsu Savez Republike Srpske. Lazare, kakav je osjećaj kada od svoje matične opštine dobiješ takvo priznanje? Mnogo je takmičenja na kojima ste bili, mnogo je tih priznanja koja ste osvojili, ali evo u ovom slučaju sada je riječ o tvojim priznanjima. Kakav je to osjećaj? Mnogo je sportista. Pa jeste, konkurencija je stvarno velika jer u našoj opštini ima baš dosta dobrih sportista. Posebno mi je drago kada osvojim neko priznanje od opštine i ovim putem se zahvalio i opštini i gradu Istočno Sarajevo, što sam također i komisiji koja je birala najbolje sportiste, što sam i ove godine izabran u tom izboru. Ove godine sam izabran za treće mjesto na tom izboru, dok sam prošle godine bio najbolji sportista opštine. Ove godine su mi svjetska medalja i evropska bronzana medalja vjerojatno donijele taj uspjeh na koji sam posebno ponosan. Jesu li se slegli utisci posle tih evropskih i svjetskih takmičenja? Evo, pitanje za obojicu. Jes, definitivno. Naravno, bilo je neki greškica na kojima smo radili i nastojimo da ih ispravimo za dvije sedmice na evropskom prvenstvu koje se održava u Kritu. Za dvije sedmice odlazite ili? Da, Lazar Matić, ja i koji je dal Pavle Gotovac, on rekao treći član, ne, iz našeg kluba, idemo na Krit. Kakve su pripreme? Na čemu se sada baziraju te pripreme? Ja pretpostavljam da to zavisi od takmičenja na koja idete. Da li je to državno neko prvenstvo, da li je to evropsko, da li je to svjetsko ili možda neko veće? Pa naravno što veće i jače takmičenje, jača su i veća spremanja. Na čemu se najviše bazirate? Da li je to snaga ili... Pa to je snaga u nekim ranijim fazama priprema, ali kako se više približavamo takmičenju, to je više neka kondicija, neke taktičke pripreme. Također imamo sada sljedeći vikend Evropski kup u Mariboru, na kojem ćemo nastupiti kao jedna uvertira za to evropsko prvenstvo. Da vidimo malo na kojem se stadijumu priprema nalazi. Evo, nije nam trener ovdje sa nama iz opravdanih razloga ovoga... U ovog momentu ga pozdravljamo, gledat će nas sigurno. Da li znate koliko takmičara će iz kluba ići na takmičenje u Maribor? Mislim da bi na takmičenje u Maribor išlo između 10-15 takmičara iz našeg kluba. Imamo stvarno velike ambicije i nadamo se da ćemo doći sa dosta odličaja, pogotovo zlatnih. Evo, vi jeste članovi kluba, a da li imate neke želje da u budućnosti budete treneri? I da li uopšte radite sa ovim mlađim kategorijama? U stvari imate li vremena? Možda je bolje pitanje. Pa naravno, nikad ne bježimo od toga da pomognemo kako god treba da se pomogne i našim trenerima. I što da ne, ako u budućnosti budemo imali priliku da postanemo treneri. Da li imate želju tu? Pa imamo. Kada gledate rad kroz svog trenera, mnogo je truda, zalaganja i svega onoga što možda u privatnom životu većina nas ne bi radila. Mnogo je odricanja kod sportista. Evo, svi koji treniraju, koji se bave profesionalno kao vi, znaju šta je to. Ne mogu izaći kad hoće. Nemate pauzu kad vi želite. Da li u budućnosti baš vidite sebe u ovom vašem matičnom klubu da i ostanete kao trener? Iskreno vidimo se. Baš smo mi o tome razgovarali i uvijek kada imamo priliku da prenosimo naše znanje na neke mlađe naše sportiste, jer oni nas trenutno gledaju kao što mi gledali našeg sadašnjeg trenera
kao neki uzor, kao neki primjer. Tako da mi se uvijek trudimo da ih predstavljamo u što bolje svjetlu i da im prenesemo što više znanja možemo. Također u budućnosti zasigurno ćemo se i Davor i ja pronaći u trenerskim ulogama i u sudijskim. Kakva je situacija kada su u pitanju sada trenizi? Još uvijek pričamo o koronavirusu, ali nekako to se stišava. Da li trenizi teku onom planiranom dinamikom, da tako kažem, kao inače, ili ima nekih promjena? Pa, bez promjena. Trenutno teče kroz trenizi, se održavaju 5 grupa, podijeljenih po starostnom, po starostnom nivou i po nekom nivou pojaseva, znanja. Koliko vas ima u klubu? Pa u klubu trenutno ima oko 100 aktivnih članova. U nas starija grupa ima oko 10-15, to je najstarija grupa. Mlađa grupa od nas, ne znam koliko broji, oko 20 članova. Tako prilike imaju, djece ima malo više, a mi smo se najstariji članovi malo izdvojili, dok su djeca još uvijek tu, svi nekako skupa rade i gledaju vas, slušaju vas i, kako volimo reći, kradu znanje. Šta je to najpotrebnije nekom, evo, dječaku ili djevojčici, ako želi da se bavi sportom koji se vi bavite? Da li treba to neko predznanje prije nego što dođe u klub ili možda volja, želja ili nešto drugo? Pa najbitnija je ta volja i želja i motivacija, da kažem. Onaj, znanje će naučiti svakako na treninzima. I mi, evo, više od 10 godina treniramo i dan danas učimo. Tako da samo volja, želja i, da kažem, pametan neki uzor, a ne... Evo, rekao si da trenirate više od 10 godina. Da li je u vašoj sportskoj karijeri, koja je bogata svim priznanjima, došao nekada trenutak da kažete, ok, ja ovo više ne mogu? Pa jest. U mom slučaju svakako. Ja sam jedno vrijeme i prestao treniram, možda par mjeseci, ali vrlo brzo sam shvatio da ne mogu bez toga, to je ne u nekim mlađim danima, ali svakako da imamo tih momenata u teškim momentima, kada nastupaju povrede, kada su jaki trenzi, kada ta volja dolazi na ispit, svakako da imamo raznih misli, ali uvijek mi na kraju dana budemo sretni i zadovoljni i težimo ka što boljem uspjehu. Šta je to osnovna motivacija? Evo, svih sportista. Sada pričamo o borilačkoj vještini koja je rasprostranjena ne samo u istočnom Sarajevu, ne u Sarajevsko-Romanijskoj regiji i kompletnoj Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, pa vi putujete i van države, kao što svi znamo. Koji je nekako osnovni? Pa najlakše je odustati. Radiš na tome da budeš što bolji i da budeš bolji nego što si bio juče, a da sutra budeš bolji nego što si danas. I to vi definitivno kroz vaše rezultate možete. Šta vam je cilj u nekom daljem radu? Pa evo, najbliži cilj meni, a vjerujem i Matketu, da za te 2 sedmice postanemo obojica prvaci Evrope, to jest ja da odbranim svoju titulu. Također, ove godine planiramo da nastupimo i na Balkanskom prvenstvu koje se održava u Banja Luci i svjetsko prvenstvo u Abu Dhabiju, također da se okitimo medaljama, pa ćemo vidjeti, spremamo se za to. Svidjelo se vama u Abu Dhabiju? Jeste. Ove godine pokušavamo da ostvarimo još bolji rezultat. Davor je bio petoplasiran, ja sam osvojio bronzu, međutim, ove godine sigurno obojica napadamo zlatnu medalju i teško da ćemo se predati za nešto isto. Bili ste ovdje poslije tog svjetskog takmičenja, evo, jedni od prvih gosti u ovom našem novom tada studiju. Bili ste mnogo euforični, sad je prošlo vremena. Kada gledate neke svoje snimke, a pretpostavljam da imate, da li ste zapamtili šta je dobro, a šta nije? Obično to sportisti tako upoređuju. Šta sada raditi na daljem takmičenju, šta je bilo dobro, a šta nije? Koji su to potezi bili koji su, evo, možda zasmetali tebi, pa si bio možda petoplasirani, ali je to svakako za pohvalu otići na svjetsko prvenstvo? Pa ja sam sebe malo precijenio i podcijenio svoje protivnike i to sam tada znao i poslije toga sam znao što sam uradio sebi, tako da se trudim još uvijek da tu grešku istu ne ponovim, pa ćemo vidjeti sada.
Lazare, kod tebe? Pa svakako da analiziramo nakon svakog takmičenja, pa makar i osvojili zlatnu medalju, izdominirali, mi uvijek imamo snimke naših borbi, pregledamo i sve naše greške, pa i nešto što smo dobro uradili, opet i to analiziramo, da li treba, da li ne treba, kako je prošlo, tako da u svakom slučaju uvijek ima mjesta za napredak i uvijek može bolje. Hvala vam puno što ste bili gosti emisije Puls grada. Mi se sigurno vidimo i nekom drugom prilikom, ali ja znam da vi više volite kada mi dođemo da vas bodrimo na tatamiju, tamo gdje je baš neko prirodno stanište, da tako kažem. I mnogo uspjeha u daljem radu i opet ćete nam doći ovdje sigurno. Ako Bog da. Hvala vam na poziv. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, naši gosti bili su Davor Bujak i Lazar Matić, članovi Jiu-Jitsu kluba Slavija.